Ja, jes lijep meni ovaj ovdje. Jes meni ovaj cab over lijep ovdje, gledaj ga. Jel de? To, brate. Tu vivaj. Do it again! Do it again! Love it! Zoka, niko neće da tu viva. Ja, jesi lijepo vidjet, hvala, ljepota. Vidi, ima i trajmak. Ima i trajmak. Tigera nema.
Šta hoš? Isto tako drugo. Daj Bože da dobiješ isti kamion. Neću, novi. Dolaze novi u policu. Ne bi smiješno. Akumulatorom pišće. Oh, that's you there. A, šta misliš na ovo? Bil sam mogao na ovo naviknut. A? Ovo isto slikaj, na podu da nam sam to. Ajde. Čekaj s ove strane, da stika mi volan. Sređeni do bola. Truck and trailer 93. Kamion. Vidio sam tamo se vrti iza ćoška. A? Rudi, odmah slikaj pored ovoga.
Okay. Yeah, check out the camera. Get some lights underneath? Oh, yeah. Holy. Haha. Love it. Thank you, sir. Koja pornografija jebe mu trude, gledaj ovo, a? Amo tamo. Ovo su moja dva jarana, Rudi i Zoka. Odmah na TikTok. Instagram. Ma kako TikTok? Ovo da mogu pravdat ženi. S kim sam bio.